Javno preduzeće Direkcije Novi Bečej kao upravljač javnih puteva počela je sa realizacijom programske aktivnosti održavanje putne i saobraćajne infrastrukture na teritoriji opštine Novi Bečej. Ivan Bošnjak, direktor javnog preduzeća Direkcija, rekao nam je da su ove godine obezbeđena veća sredstva za ovaj program, te će pored redovnih radova na sanaciji udarnih rupa biti izvedeni radovi na ojačanju kolovoznog zastora na glavnim naseljskim saobraćajnicama. Prva ulica u kojoj su danas počeli radovi je Save Kovačevića u Novom Selu. Ovdje će se izvršiti ojačanje kolovoznog zastora u dužini od 600 metara, otprilike nekih 2100 kvadrata, kao i sanacija ovog autobuskog stajališta koje prvenstveno služi za prevoz đaka iz ovog dela grada u školu Josip Marinković. Programom održavanja putne i saobraćajne infrastrukture planirana je i rekonstrukcija raskrsnica koje ne zadovoljavaju osnovne kriterijume i regulacija saobraćaja u centru Novog Bečeja. Sa putevima Srbima planiramo da izvršimo pojačano održavanje svih državnih puteva koji se pružaju kroz naseljena mesta Kumane, Novo Miloševo i Novi Bečej. Pored toga isto sa putevima Srbije planiramo da izvršimo rekonstrukciju autobuskog stajališta u naseljenom mestu Kumane i u naseljenom mestu Novi Bečej. Ove aktivnosti su sve u cilju povećanja nivoa usluge u saobraćaju, a samim tim i bezbednosti saobraćaja svih učesnika. Radove na održavanju saobraćajnice izvodi preduzeće iz Sremske Kamenice koje je angažovano nakon sprovedene javne nabavke. U ovoj godini planirano je da se za realizaciju ove programske aktivnosti izdvoji oko 9 miliona dinara.